13-godišnja Mihajla Đaković, tenisirka iz Stare Pazove, nedavno je osvojila turnir u Čačku Čačak Open i serije Tennis Europe, a odmah zatim učestvovala i na turniru u Velikom Lošinju. Zadovoljna je igrom, a inače nosi titulu prve tenisirke u Srbiji u uzrastu do 14 godina. Učestvala sam na turniru uh, u Čačak Open, do 14 godina na Tennis Europe. Uh, jako sam zanimljena kako sam ga odigrala, osvojila sam ga. Uh, posle tog turnira odnosno sam sutradan otišla u Veliki Lošin i tamo nam pravila isto jedan dobar uspeh. To je isto um, turnir tenis Europa do 16 godina. Uh, stigla sam do polufinala, izgubila sam od, ma, uh, od Mađarice, Livija Lukaš. Um, u prvom setu Jako sam dobro ušla u meč, počela sam dobro, vodila sam 4-1 i onda ona preokrenula rezultat u svojoj koristi i dobila u dva seta. Jednostavno nisam imala snage da završim taj meč do kraja. Odigrala sam osam mečeva, imala sam osam pobjeda za redom, bez izgubljenog seta. U velikom lošenju turnir Adriatic Cup osvojila je upravo mađarica Livia Lukaš, od koje je Mihajla izgubila u polufinalu, ali kako nam je rekla, zadovoljna je i igrom na tom turniru. Sada joj prestoji zasluženi odmor i već krajem augusta nastavlja sa takmičenjima kada će učestvati na turniru ATF serije. Cilj joj je da popravi plasman i da uđe u prvih 50 na evropskoj rang listi do 16 godina.